U prošloj godini, iako planirana, nije završena posljednja faza sanacije brane Modrac. Novac je obezbijedila Evropska komisija koja je trebalo da sprovede tendersku proceduru. Uslovi za izvođenje radova bili su specifični i rigorozni. Tako da prema našim informacijama u prvom krugu nije došlo do odabira izvođača, tako da ćemo morati sačekati novi krug ili novi način finansiranja. Hasanović ističe i da je sigurnost brane na visokom nivou bez obzira što posao oko sanacije još uvijek nije u potpunosti završen. U prošloj godini nisu finalizirane ni aktivnosti na izgradnji mini hidrocentrale 2. Nametnula se potreba za noveliranjem određene dokumentacije. Znate, mi kad smo krenuli ovaj projekat, odmah smo počeli pripremati određenu dokumentaciju koja ima i određen rok. Ako se znači ne počne sa izvođenjem radova, onaj, naravno da se mora zanoviti. Također pojavila se potreba da se što se stručnog dijela same ove mini hidroelektrane tiče, da su se morale određene sugestije da bi se povećao kapacitet, odnosno da bi se taj postojeći kapacitet najbolje iskoristio. Financijsko poslovanje javnog preduzeća Spreča u prošloj godini je pozitivno. Ostvarena je dobit veća od 400.000 konvertibilnih maraka. Problem poslovanju Spreče predstavlja dugovanje Gikila koje je veće od milion maraka. Potpisan je sporazum o servisiranju duga za drugu polovinu 2017. i prvu polovinu 2018. godine.